Krajem juna održano je posljednje skupštinsko zasedanje pred letnju pauzu, kada su između ostalog bili razmatrani i planovi rada javnih preduzeća. Odbornici se u skupštinu vraćaju u septembru, kaže Milan Popović, predsjednik skupštine grada, koji je načelno zadovoljan radom lokalnog parlamenta. Prioritet su odluke koje se razmatraju i usvajaju. Odvajati ili razdvajati tačke neke, da li su manje važne ili više važne, ja ih ne bih razdvajao, jer svaka tačka ima svoj smisao i svoju važnost. Tako da za mene u Skupštini svaka tačka je važna. Normalno, neka polemika se više vodi oko nekih tačaka, to su obično neki interesi kada su u pitanju, ili neke političke promocije, kao što je to sad već polako slučaj u dve, tri Skupštine koje smo ove zadnje imali. Vidjeli smo da već počinje polako ta promocija. Ljudi misle da će na Skupštini ubrati neke veće poene ako se za nešto više interesuju ili za nešto manje. Uglavnom, to je taj neki problem, da kažem, koji se javlja kod mnogih, ili želja da se promovišu. Inače, ostalo je sve, ide svojim tokom. Za mene je svaka tačka vrlo bitna. Imali smo da sada u toku ove godine tri Skupštine, imat ćemo ih sad u septembru ponovo. Znači, sad smo imali pre otprilike mjesec dana jednu skupštinu, zatim ćemo imati septembarsku i već polako se pripremamo, odnosno već i sad pripremamo se za budžet za 2020. godinu. Već početkom septembra najvažniji zadatak biće budžet za 2020. godinu, koji je neophodno na vreme planirati uzimajući u obzir realno stanje. Kaže Popović i dodaje da je Pirotu to bio prioritet svih ovih godina. Pozitivno ocenjuje politički dijalog u Skupštini grada. Mislim da jeste, ajde ako sad da ne pravimo neke sitnice od svega toga. Bilo je par ispada koji nisu bili korektni i ne bi trebali se ponavljaju. Mislim da su i akteri svega toga bili svesni, ali to je sve bilo više u želji za nekom promocijom. Međutim, sve kad saberemo, dosta toga je bilo korektno. Prema oceni Milana Popovića, od jeseni će se pred odbornicima naći čitav niz odluka od velike važnosti za grad i realizaciju značajnih projekata. Činjenica je da će se govornica koristiti i za političku promociju, jer naredne godine predstoje redovni lokalni i parlamentarni izbori.